Zašto je nezgodno ukoliko ste alergični na polen da vozite automobil? Suzana, dobro jutro. Dobro jutro, Majda, tebi i svim našim gledaocima. Pa upravo tako, današnja tema je alergija na polen i vožnja. Eto, alergija može biti neprijatna sama po sebi, ali može biti rizična dok vozimo. Sa nama je ovog jutra Saša Marković, autor emisije Za volanom, koji se prethodno i konsultovao sa stručnjacima na ovu temu. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako da nam ne prisjedne vožnja u ovo doba polena? Pa osim toga što je neprijatna, alergija u vožnji može da bude vrlo nebezbjedna. Znači, prvo da kažemo da tu pri nekim brzinama od 80 km na sat, kada kijamo, pređemo put od 15 metara, a da uopšte ne vidimo put pred sobom. Osim toga, kijavica je učestalija dosta kad je u pitanju alergija nego kad je u pitanju obična prehlada, tako da to zaista može da stvori probleme po bezbjednost u saobraćaju tokom vožnje. Srećom, danas postoje lijekovi koje mogu da uzimaju i vozači, dakle oni su nesedirajući, to ljekari znaju bolje, nesedirajući antihistaminici se uzimaju i to je preporuka ne samo za ljude koji se ne bave vožnjom, nego a za one koji sjedaju za volan, to je čak i obaveza, znači moraju se zaštititi na taj način. A tu je i automobili su sve, da kažem, bolje opremljeniji, mada to je uvijek i postojalo da mogu da se podese neke, jel tako, stavke kada je ova tema u pitanju. Pa u suštini mi možemo da se zaštitimo preko automobila i kod starijih vozila i kod novih. Naprimjer, ono što je uobičajeni servis kod automobila jednom godišnje, bi trebalo da mijenjamo taj takozvani kabinski filter ili filter polena, kako ga zovu, a to je preporučljivo uraditi upravo u periodu pred nastupanje, znači sezone polena. Za ljude koji pate od alergije, najpreporučljivije je dakle u tom periodu promijeniti taj filter polena. Tu su još neke sitnice koje možemo da uradimo da nam vožnja bude olakšana, čak i kada imamo alergiju. Bilo bi dobro dezinfikovati klima uređaje, te očistiti ventilacione kanale. Također, preslake u automobilu, one povuku polena, čak i ako mi sve drugo obezbjedimo, iz njih će izlaziti polen, opterećivaće nas, tako da trebalo bi njih usisati i očistiti i na taj način sebi olakšati značajno vožnju i manje patiti od alergija. Eto, to su, da kažem, neke sitnice koje zapravo mogu biti vrlo značajne. A koliko je ta alergija na polen može da bude uzrok nekih saobraćajnih nesreća? Jedno istraživanje u Americi pokazalo je da trećina zapravo saobraćajnih nesreća je povezana sa nekom alergijskom reakcijom. Pa naravno da može da izazove saobraćajne nezgode. Zamislite da u jednom kratkom vremenskom periodu počnete da kijate i da bukvalno svaki čas, da kažem, zatvarate oči i prođete po 15 metara. Znači, vi praktično vozite slijepi, tako da je tu mogućnost saobraćajne nezgode izuzetno velika. Veliki je rizik po bezbjednost saobraćaja, tako da kažem, trebalo bi preduzeti sve ove aktivnosti da bi se maksimalno zaštitili i mi i da bi bili što bezbjedniji u saobraćaju, dakle da bismo zaštitili i druge. Zaboravio sam da napomenem, kada vozač koji pati od alergije prolazi kroz područje gdje ima dosta polena, prolazi kroz livade, šume koje cvjetaju, bi trebalo da zatvori prozore, da polen ne bi ušao unutra. I kod većine automobila postoji jedno dugme za recirkulaciju kabinskog vazduha. Dakle, da vazduh koji imamo u kabini u tom periodu samo cirkuliše unutar, da ne primamo spoljašnji vazduh. Tako da to može također da olakša ljudima koji pate od alergije na polen. A kada zapravo ne bi trebali da sjednemo za volan ako smo alergični? Kako to da prepoznamo? Pa ne bi trebali da sjednemo ako smo i čak i na lijekove, da kažem, imuni. Znači, ako vidimo da nam lijekovi ne pomažu u običajnom životu, u šetnji, onda je dosta rizično sjesti za volan, posebno ako putujemo kroz područja gdje postoji dosta zasićenosti polenom. Hvala vam na ovim praktičnim savjetima. Hvala vam lijepo.
prijatno. Eto, poštovani gledaoci, čuli ste ove korisne savjete. Znači, ukoliko je alergija na polen kod vas izražena, onda bolje da vas vozi neko drugi. Toliko za sada. Vraćamo se u